Antena Zagreb. Hashtag Bullhit Antene Zagreb. Hashtag opet blokada. Hashtag OECD. Hashtag YMCA. Ok. Ja ne vjerujem, opet ista stvar. Ajme, vele Erjave Cicerar da će Slovenci stisnuti nam šamar. Kažu ne, ste ustopili, dajte, pa već smo vas jednom prosili i vaše sve blokade podnosili. Vidiš, kad malom daš da se osili. Kaže ne, ste ustopili. Ej, daj pustite nas u OECD, u OECD, da poteku mlijeko i med, zavlada savršen red, pa gremo skupaj se smučat na Bled. OECD, OECD, ovu priču ste vi odradili štreberski, taj potez vam je baš peder. Najbolji glazbeni mix. Antena Zagreb.